Dobroveče, pratite BLC vijesti. Vlada usvojila prijedlog rebalansa budžeta Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine za 2017. godinu. Udruženje Gender aktivno u borbi protiv rodno zasnovanog nasilja. Čestitke iz Vlade i Skupštine povodom Dana državnosti. Ivanić, 25. novembar nije usaglašen na nivou države i ne može biti praznik Bosne i Hercegovine. Zimbabve, Mnangagva položio zakletvu. Vlada Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine usvojila je na 28. vanrednoj sjednici prijedlog odluke o usvajanju amandmana na budžet Brčkog distrikta BiH za 2017. godinu, koja će biti upućena u skupštinsku proceduru. U budžetu Brčkog distrikta za 2017. godinu planirani prihodi se uvećavaju za 6.210.000 konvertibilnih maraka. Ukupan budžet s rebalansom je 241.969.932,68 konvertibilnih maraka. Gradonačelnik Siniša Milić izrazio je zadovoljstvo zbog usvojenog rebalansa budžeta u kojem su, kako je istakao, možda po prvi put izdvojena značajna sredstva za realizaciju kapitalnog projekta izgradnje multifunkcionalne sportske dvorane. Onako kako smo se i dogovarali, na čemu sam insistirao nakon objave da će Brčkog distrikt dobiti sredstva od kliničkog duga u iznosu od 6.200.000 konvertibilnih maraka, mi smo ta sredstva uprihodovali u ovom rebalansu budžeta i namijenili ih za izgradnju jedne multifunkcionalne sportske dvorane sa otvorenim i zatvorenim bazenima, što je svakako jedan vrijedan kapitalni projekat, nešto što svakako nedostaje ovom gradu. I ja se nadam da će Skupština imati razumijevanja za ovaj prijedlog i da će rebalans kao takav biti i podržan. Gradonačelnik je dodao da je značajno i izdvajanje nedostajućih sredstava za isplatu podsticaja u poljoprivredi. Prema dogovorima koji su danas postignuti, do kraja godine će biti još jedan rebalans budžeta u kojem će se naći tehnički amandmani odjeljenja vlade, a odnose se na započete projekte. Radi se o prenosu sredstava za određene namjene, a ne o uvođenju novih prihoda. Dogovorili smo se o potrebi da odjeljenje za komunalne poslove u budžetu za 2018. godinu planira određena sredstva za izgradnju trafostanica na području distrikta Brčko, koji su danas prepreka novoj gradnji na prostoru, odnosno čiji nedostatak je ili nepostojanje prepreka novoj stambenoj gradnji na prostorima distrikta Brčko. Također je dogovoreno da se u budžetu za 2018. godinu obavezno nađu i sredstva koja nisu utrošena po odjeljenjima, ali prema utvrđenim prioritetima, dakle sredstva koja predstavljaju višak prihoda nad rashodima, da se na određeni način zanove u budžetu za 2018. godinu tamo gdje postoje prioritetne potrebe. Direktor Direkcije za financije rekao da prihod u iznosu od 6.210.000 maraka potiče od sukcesije od klirinškog duga Rusije prema bivšoj Jugoslaviji, te da je u toj raspodjeli Brčko dobilo navedeni iznos novca. Podjeli institucije Brčkog distrikta su analizom smanjili sredstva u proračunu za ovu godinu, odnosno uštede od 5.189.068 i sve to raspoređeno po zahtjevu odjela institucija. Dakle, radi se više o stvarno tehničke naravi. Na ovoj sjednici usvojen je i nacrt zakona o izmjeni zakona o izvršenju budžeta Brčkog distrikta za 2017. godinu. Ove godine, kao i prethodne četiri, Udruženje žena Gender Brčko organizovalo je aktivnosti povodom međunarodne kampanje 16 dana aktivizma protiv rodno zasnovanog nasilja. Ova kampanja trajaće od 25. novembra do 10. decembra ove godine. Kampanja će, kako sam naziv kaže, trajati 16 dana, a za to vrijeme će se organizatori potruditi da uz puno simbolike, poruka i animacije probude svijest o ovom problemu. Na trgu ćemo imati statue, odnosno djevojke koje će biti našminkane kao da su pretučene i nosit će poruke specifično za ovih 16 dana. Na trgu mladih će učesnice biti od 11 do 13 časova u subotu 25.11. Također ove bijele trakice će se dijeliti u pojedinim objektima u našem gradu. Od 1. decembra bit će održani različiti sastanci sa diskusijama.
Nastavljamo 1. decembra sa podjelom crvenih trakica, sastankom sa udruženjima žena iz Brčkog, s kojima ćemo naravno razgovarati na ovu temu, i za toga slijede sastanci sa vladinom radnom grupom za ravnopravnost spolova, sa komisijom za ravnopravnost spolova Skupštine Brčkog distrikta, kao i sa podjeljenjem za podršku mjesnim zajednicama i nevladinim organizacijama. U okviru ove kampanje obilježit će se i Dan borbe protiv AIDS-a, a sve završava 10.12. na Međunarodni dan ljudskih prava. A koliko sve ove borbe zapravo urode plodom, najbolje znaju oni koji ih vode i organizuju. Sve naše aktivnosti uglavnom vode ka tome da nam se posle svake aktivnosti javi neka od žrtava koje su preživjele nasilje u porodici. Mi nemamo ovdje sigurnu kuću, ne radimo psihosocijalnu pomoć, još uvijek nemamo za to resursa, ali uvijek ih uputimo na vladine institucije koje se bave time. U 2017. godini u Brčkom je prijavljeno 19 slučajeva nasilja u porodici, čime je podneseno 19 prijava protiv 20 lica, a podignuto i potvrđeno 10 optužnica protiv isto toliko lica. U Centru za socijalni rad imaju 36 prijava u 2017. godini. To su prijave u kojima je intervenisala i policija. I muškarci su žrtve nasilja. Naše udruženje se bavi u stvari ravnopravnošću polova, ali žene su u većem broju. Očekuje se u Brčkom i donošenje zakona o zaštiti od nasilja u porodici, koji je, kako se čini, u proceduri pred razmatranje. Mi smo kao dio projekta osnaživanja prevencije i borbe protiv, to jest borbe prema nasilja prema ženama i nasilja u porodici Brčkog distrikta, dio smo radne grupe za izradu lokalnog akcionog plana i za izradu protokola o postupanju u slučaju nasilja prema ženama i nasilja u porodici. Ova radna grupa je izabrana od strane brčanskog gradonačelnika, a sve aktivnosti podržava vlada Brčkog distrikta BiH. Iz udruženja, kao i mi, apeluju da se ovakva vrsta nasilja sprječava i prijavljuje, a ukoliko do njega dođe, da se žrtvama na sve moguće načine, koliko je u čijem domenu, pruže pomoć i podrška. Povodom 25. novembra, Dana državnosti Bosne i Hercegovine, stigle su čestitke iz zakonodavne i izvršne vlasti distrikta Brčko. Zamjenik gradonačelnika Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine Anto Domić i glavni koordinator vlade Brčkog distrikta Damir Bulčević povodom Dana državnosti BiH uputili su iskrene čestitke svima koji taj dan i obilježavaju. Neka zajednički rad doprinese poštovanju različitih duhovnih i kulturnih vrijednosti, suživotu i toleranciji građana Brčkog, ali i cijele Bosne i Hercegovine, poručili su. U čestitki predsjednika Skupštine Esada Kadrića i njegovog zamjenika Ive Filipovića stoji: Danom državnosti prisjećamo se 25. novembra 1943. godine, kada je Bosna i Hercegovina definisana kao jedinstvena i nedjeljiva država u kojoj će svi narodi imati ista prava. Prilika je da se sjetimo zajedništva Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja BiH i iskoristimo ga u gradnji bolje, evropske budućnosti, kako naše zemlje, tako i Brčkog distrikta. Pred nama je zadatak da izgradimo moderno i napredno društvo u kojem će svako imati sigurnu budućnost i moći ostvariti svoje težnje i potencijale. Mladi su naša snaga, a njihovi rezultati u pravim uslovima gdje se otvaraju radna mjesta i zapošljavaju mladi pridonijeće stabilnosti Bosne i Hercegovine u svijetu. Stoga nikada ne smijemo prestati raditi za bolju Bosnu i Hercegovinu, bolji Brčkog distrikt Bosne i Hercegovine i bolje sutra, jer je to naša misija. Zajedničkim snagama podignimo našu državu na mjesto koje zaslužuje, mjesto uspješne evropske države. Sretan vam 25. novembar, Dan državnosti Bosne i Hercegovine, poručili su Kadrić i Filipović. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić izjavio je danas da 25. novembar nije usaglašen na nivou BiH i ne može biti tretiran kao praznik Bosne i Hercegovine. Istakao je da je 20 godina poznat njegov stav o 25. novembru, te da ga ne obilježava kao praznik. Uvijek sam vjerovao da je moguće postići dogovor da i 21. i 25. novembar budu praznici.
ljudi nemaju spremnosti da uopšte o tome racionalno razgovaraju, rekao Ivanić. Istakao je činjenicu da Bosna i Hercegovina jeste u zastoju, te da kogod kaže da nije tako, ne govori istinu. Još uvijek nisu kompletirani odgovori na upitnik Evropske komisije i pesimističan je po tom pitanju, jer ključni ljudi koji bi trebalo da na tome rade ne vidi da razgovaraju. Kada su u pitanju odnose između bošnjačkog i hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, ponovio je da odavno već ne postoji prividni sklad koji je postojao između bošnjačkih i hrvatskih političara, lidera i da će u narednom periodu Bosna i Hercegovina biti vrlo ozbiljno opterećena tim sukobom. Nastavljamo vijestima iz naše zemlje. S obzirom na to da su se odmah po izricanju prvostepene presude Ratku Mladiću u javnosti pojavile dileme i pitanja kako bi se u slučaju da osuđenik umre sudski postupak u smislu pravosnažnosti presude okončao, Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju dao je odgovor. U slučaju da Ratko Mladić premine prije izricanja pravosnažne presude, prvostepena presuda bi postala konačna, rekao je Nenad Popović iz preslužbe Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju. Na pitanje kada se donosi odluka o mjestu izdržavanja zatvorske kazne, Popović je rekao da se to čini na kraju sudskog procesa koji biva okončan donošenjem pravosnažne presude. Očekuje se da će i tužilaštvo i odbrana Ratka Mladića uložiti žalbe na prvostepenu presudu. Šef kluba poslanika SBB-a u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine Nasir Beganović izjavio je danas da poslanici ove stranke u federalnom parlamentu više nisu dio parlamentarne većine i da se očekuje da će tako postupiti i poslanici SBB-a u parlamentarnoj skupštini BiH. Poslanici SBB-a u parlamentu Federacije u narednom periodu nastupit će kao konstruktivna opozicija, rekao je Beganović. Prema njegovim riječima, nakon Izetbegovićevih upornih insistiranja u posljednje vrijeme da SBB napusti vlast, u ovoj stranci su odlučili da mu ispune želju. On pretpostavlja da će identično biti i na drugim nivoima vlasti u kojima učestvuje SBB. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine danas je na sjednici donijela odluke o utvrđivanju javnog interesa za izgradnju regionalne ceste na dionici Sarajevo-Goražde i početka realizacije tog projekta. Kako je obrazloženo u saopštenju Vlade Federacije, značaj projekta je višestruki i utiče na ukupan razvoj, podršku izuzetnim privrednim aktivnostima u Bosansko-Podrinjskom kantonu, podršku održivom povratku na cjelokupnom području i pretvaranje izuzetno ruralnih u područja čija namjena može biti usmjerena u razne svrhe, navodi se u saopštenju. Vlada je prihvatila i inicijativu o uspostavljanju grada Živinice, a usvojena je i informacija o registru taksi i naknada u Federaciji Bosne i Hercegovine s pregledom daljih aktivnosti s aspekta propisivanja javnih principa za uvođenje, mijenjanje, eliminaciju i smanjenje pojedinih taksi i naknada. Da izborni zakon mora biti promijenjen čim prije, jednoglasno je poručeno sa 13 javnih događaja koje je koalicija pod lupom u ovoj godini organizovala širom Bosne i Hercegovine, te okončala jučer regionalnom konferencijom u Banjoj Luci. Više od 700 učesnika iz cijele Bosne i Hercegovine koji su prisustvovali događajima koalicije pod lupom je zabrinuto trenutnim stanjem u državi, bili su svjedoci izbornih prevara i nepravilnosti, te su saglasni da su potrebna suštinska unapređenja kako bismo imali slobodne i poštene izbore. Od 12 prioritetnih preporuka koalicije pod lupom, građani su kroz anketu najveću podršku dali skenerima za skeniranje glasačkih listića, uvođenju nezavisne funkcije predsjednika biračkog odbora, javnoj objavi imena svih članova svih biračkih odbora, te stvaranju zakonskih pretpostavki za održavanje lokalnih izbora u gradu Mostaru. Iako će se idući opšti izbori raspisati za 5 mjeseci, Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine nije još uvijek započela na efikasan način postupak izmjene izbornog zakona BiH. Stoga je za predstojeće opšte izbore upitna prvenstveno implementacija izbornih rezultata, što predstavlja ozbiljan politički problem. Broj kineskih turista upetostručen je u posljednjih 5 godina, a uskoro se sa ovom zemljom očekuje ulazak u bezvizni režim kako bi se saradnja u oblasti turizma, ali i ukupna ekonomska saradnja unaprijedila. Rečeno je to na samitu na visokom nivou u Sarajevu o saradnji u oblasti turizma između Kine i zemalja centralne i istočne Evrope. Samitom predsjedava zamjenik predsjedavajućeg vijeća ministara i ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović. Uz ocjenu da je Kina veliki ekonomski partner Bosne i Hercegovine, Šarović je rekao da se uskoro očekuje ulazak u bezvizni režim sa Kinom, kako bi se saradnja sa tom zemljom unaprijedila.
Istakao je kako turistička ponuda za kineske turiste treba biti regionalnog karaktera, jer su regije sve zemlje male. Zamjenik ministra turizma Narodne republike Kine, Du Yang, kazao je kako mu je drago što je posjetio Sarajevo, koje je poznato po svojoj multietičnosti, i naglasio kako je broj turista porastao s 500.000 u 2011. godini na 1.250.000 u 2016. Bosna i Hercegovina predstavlja atraktivnu turističku destinaciju za kineske turiste jer je bogata kulturno-istorijskim zamjenitostima, rekao je Yang. Predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Vizić kazao je kako puno očekuje od ovog samita, te da je fokus na turizmu s obzirom na to da postaje sve značajnija privredna grana koja se razvija pozitivnom dinamikom. Istakao je kako će pokrenuti inicijativu o direktnoj avioliniji koja će povezivati Peking s Beogradom i Sarajevom radi bolje povezanosti. Posljednje veče takmičarskog dijela 34. pozorišnih susreta u Brčkom i osma po redu predstava ove godine prošli su veoma zapaženo i ostavili snažan utisak na Brčake koji su, ne krijući oduševljenje, gromoglasnim aplauzom nagradili predstavu Moja fabrika u izvođenju Bosanskog narodnog pozorišta Zenica. Glumci su ispraćeni sa scene ovacijama, publika je bez daha i trepta posmatrala svih 100 minuta Moje fabrike. U suštini ovaj dokumentarno igrani komad, scenografija, kostimografija, kombinacija više umjetnosti, muzike, plesa, govor tijela i usklađenost glumaca, utisak su koji se nosi sa osme večeri brčanskih susreta. Lično meni, a mislim da i svim glumcima koji su radili na predstavi, ova predstava predstavlja zaista nešto posebno. Utkali su svi svoj dio, i mi i radnici Željezare, ti penzioneri koji su na predpremijeri došli i koji su gledali uz suze i smijeh ovu predstavu, su nam dali dodatnu snagu i elan da prebacimo tu emociju, kako mi volimo reći, preko rampe, i da je svi u publici zaista osjete. Energije i emocija ni njihovog transfera na pune redove u publici nije nedostajalo. Toj vjerodostojnosti na sceni, osim neosporivog talenta uigrane ekipe, dodatno su pomogli fragmenti stvarnosti i života onih koji su uz Željezaru rasli, u njoj radili i dočekali penziju, a sa kojima su tokom pripremanja za predstavu obavljani intervjui. Teška je fizički, jako je teška i naporna, međutim nekako ovo je dio naših života. Mislim, mi smo svi Zeničani, naši roditelji, roditelji naših roditelja su odrastali uz Željezaru, gradili taj grad, tako da nekako je ona dio našeg identiteta, dio našeg odrastanja, svi mi na neki način pamtimo taj period kad je ona radila u svom punom kapacitetu. Ako mi sa scene kažemo da mrzimo što je to ovako, mrzimo što je to ovako, mrzimo ovo, ono, možda pet ljudi u publici kaže da i ja mrzim, ja ću odlučiti da progovorim o tome. Možda je to neki početak ka mijenjanju stvari. Predstava je rađena po tekstu koji potpisuje Selvedin Avdić, to jest po njegovoj knjizi, ali ga je za scenu adaptirala rediteljka Selma Spahić. Moja fabrika jeste nastala po knjizi Selvedina Avdića, koja je neka vrsta intimne monografije, on je tako zove, a zapravo je knjiga koja, on je zapravo krenuo da piše monografiju Željezare, a shvatio onda da mora da doda svoj neki lični aspekt u to, zato što je njega Željezara jako obilježila biografski. Glasu autora Selvedina Avdića su za izvođenje na daskama dodati novi glasovi radnika i radnica fabrike. Priča hronološki prati vrijeme od njene izgradnje do momenta kada je ove godine otišla u stečaj, a uz to su predstavljene i različite istorijske prilike. Mi kad smo radili predstavu, naravno, bilo nam je užasno važno da ona što više igra u Zenici. Zaista u Zenici je napravila svojevrsnu mini revoluciju. Ideja dok smo je radili je bila da to bude univerzalna predstava svih postindustrijskih gradova, kakvih je zaista mnogo. Mi se tu dotičemo i problema aerozagađenja, partiokratije, fašističke i antifašističke prošlosti grada, sve ono dakle što svaka lokalna zajednica ima. To su te male priče koje zapravo čine život. A kada je riječ o malim pričama koje čine život, pored izvanredne predstave sinoć je održani posljednji takozvani susret sa, na kome je gostovala glumica Anja Šovagović Despot i dala publici i prisutnim kolegama priliku da joj postave nekoliko pitanja o životu i karijeri. Teško je možda bilo u nekim mojim početcima i kada sam bila mlada glumica, naravno da sam samu sebe stalno preispitivala je li to to.
jesam li ja uopće dovoljno sposobna i talentirana da bih se bavila ovim poslom, a kako godine idu i kako donose određenu zrelost, određeno iskustvo, pitam se jesam li ja dostojna baviti se ovim poslom s obzirom na to koliko je moj otac bio veliki glumac. Riječi hvale za Anju Šovagović imao i profesor Srđan Vukadinović, koji je kao i prethodnih večeri aktivno učestvovao u pratećem programu susreta i sabrao sve ono čime se glumica bavila, te to na najbolji način i predstavio. Kada se gleda njena prije svega i pozorišna i filmska djelatnost, nesporno je da se radi o jednoj od rijetkih dramskih heroina na južnoslovenskim scenama, heroina koje suvereno vladaju scenskim prostorom. Anja Šovagović zaista svoje uloge kreira do perfekcionizma, sasvim je to razumljivo. Sa time sazrijeva ne samo ona, ne samo predstava, nego i posjetilac. I to stalno traje. Ona je dakle jedna od rijetkih glumica koje, dovodeći ulogu svoju do perfekcionizma, postaje neko koje je bitan oslonac predstave. Nakon završetka takmičarskog i pratećeg programa moglo se slobodno zaključiti da su ovogodišnji susreti prošli u najboljem redu i više nego opravdali sva očekivanja. 34. susreti pozorišta BiH su iza nas. U takmičarskom dijelu učestvovalo je 8 predstava, a stručni i žiri publike su imali zadatak odabrati najbolje među njima. I ove godine svih 8 predstava takmičilo se za Grand Prix susreta, i to za najbolju žensku i mušku ulogu te za najbolju predstavu. Grand Prix susreta za najbolju žensku ulogu jednoglasno dodjeljuje se Anici Dobroj za ulogu Majka Soje u predstavi Hipnoza jedne ljubavi, autora Dušana Kovačevića u produkciji Zvezdara teatra iz Beograda. Kada su u pitanju nagrade pozorištima iz Bosne i Hercegovine, stručni žiri imao je pred sobom 5 predstava, a nagrade su dodijeljene u 7 kategorija. Najboljom mladom glumicom proglašena je Jelena Kordić-Kuret za ulogu Šimurina u predstavi Hamleta u selu Mrduša Donja. Najboljim mladim glumcem proglašen je Davor Golubović za ulogu Boke Aleksić u predstavi Mirna Bosna. Nagrada za muziku otišla je Zvonimiru Dusperu Dusu za predstavu Hamleta u selu Mrduša Donja, za kostim Mirjani Zagorec u istoj predstavi. Nagrada za scenografiju Sabini Trnki za Moju fabriku. Za najbolju žensku ulogu nagrada ide Gordani Boban za ulogu Aleksa Aleksić u predstavi Mirna Bosna, a za najbolju mušku ulogu Aleksandru Seksanu za ulogu Edin u predstavi Sve se nekako preživi osim smrti. Nagrada za najbolju režiju dodjeljuje se Selmi Spahić za predstavu Moja fabrika, Bosansko narodno pozorište Zenica. Nagrada za najbolji dramski tekst bosansko-hercegovačkog savremenog pisca dodjeljuje se Borisu Laliću za predstavu Mirna Bosna u koprodukciji Kamernog teatra 55 Sarajevo. I nagrada za najbolju predstavu u cjelini Zlatna statua Vijećnice i grada Brčkog jednoglasno dodjeljuje se predstavi Moja fabrika autora Selvedina Avdića u produkciji Bosanskog narodnog pozorišta Zenica. Žiri publike, u čijem sastavu su bili Zoran Tošić, Šefko Kaloper, Branko Brkić i Anel Šuvalić, također je imao zadatak odabrati najbolje po svom izboru. Nagrada za najbolju žensku ulogu jednoglasno dodeljuje se Slađani Zrnić za ulogu Leposave Lepe pekarke u predstavi Sabirni centar. Nagradu za najbolju mušku ulogu jednoglasno dodeljuje se Robertu Peharu za ulogu učitelja u predstavi Predstava Hamlet u selu Mrduša Donja. Nagrada za najbolju predstavu u cjelini pozorišta kazalište iz Bosne i Hercegovine jednoglasno dodeljuje se predstavi Mirna Bosna, autora Borisa Lalića u produkciji Kamernog teatra 55 Sarajevo. Emerson Mnangagwa položio je danas zakletvu kao novi predsjednik Zimbabve, a uz burno odobravanje građana tokom ceremonije na nacionalnom stadionu u Harareu. Mnangagwu je predložila vladajuća stranka ZANU-PF nakon što je Robert Mugabe podnio ostavku posle intervencije vojske prošle sedmice. Ceremonije su prisustvovali ugledni gosti, uključujući lidere nekih afričkih zemalja. Vojska je preuzela kontrolu u zemlji nakon što je Mugabe smijenio Mnangagwu sa položaja svog zamjenika. Mnangagwa, koji je potom pobjegao iz zemlje, vratio se iz egzila prije 2 dana. Opozicija ga je pozvala da ukine kulturu korupcije. Još nekoliko vijesti iz svijeta.
Potraga za podmornicom San Juan koja je nestala prošle srijede i dalje traje. Iz argentinske mornarice saopšteno je da je prerano reći što je moglo proizvesti zvuk koji su otkrili američki i međunarodni posmatrači. Oni ga opisuju kratkim i nasilnim, međutim neki stručnjaci govore o zastrašujućoj mogućnosti jer je lokacija pretrage na ivici kontinentalne ploče i dubini do 3000 metara. Stručnjaci kažu da bi očigledna eksplozija registrovana u potrazi za nestalom argentinskom podmornicom mogla biti naročito loša po nadanje da 44 osobe mogu biti spašene. Vrhovni žalbeni sud u Južnoj Africi je udvostručio kaznu Oskaru Pistoriusu zbog ubistva djevojke Rive Stinkep koja je izvršena 2013. godine. Paraolimpijac se sada suočava sa kaznom zatvora od 13 godina i 5 mjeseci, a odluka je donesena nakon što je država uložila žalbu na presudu, tvrdeći da je ona šokantno blaga. Pistorius je prvobitno osuđen na 5 godina zatvora nakon što je proveo 10 mjeseci iza rešetaka, pušten je na slobodu i stavljen u kućni pritvor. Država je uložila žalbu, a kazna je 2016. preinačena u 6 godina. Uslovi za siguran i održiv povratak za više od 600.000 izbjeglica pripadnika naroda Rohinja u sjevernoj mijemarskoj državi Rakin još nisu stvoreni, saopšteno je iz Visokog komesarijeta UN-a za izbjeglice. U saopštenju se navodi da UNHCR još nije vidio sporazum o povratku koji je jučer potpisan između Mijenmara i Bangladeša. Iz UNHCR-a napominju da povratak iz traumirane grupe mora da bude siguran i dobrovoljan. Izbjeglice su u Bangladeš stigle iz Mijenmara u pokušaju da se sklone od nasilja koje je izbilo krajem avgusta kada je mijenmarska vlada pokrenula vojnu operaciju u tom području. Ujedinjeni narodi su progon Rohinja nazvali etničkim čišćenjem. Saudijski princ prestolonasljednik Mohamed bin Salman izjavio je za New York Times da je iranski vrhovni vjerski lider Ali Hamenei novi Hitler Bliskog istoka. Bin Salman, koji je također i saudijski ministar odbrane, ocijenio je da je potrebno suprotstaviti se ekspanziji Islamske republike Iran. Naučili smo od Evrope da popuštanje ne djeluje. Ne želimo da novi Hitler u Iranu ponovi na Bliskom istoku ono što se desilo u Evropi, rekao je on. Početkom ovog mjeseca Iran je ocijenio da je Saudijska Arabija napravila grešku odabravši SAD i Izrael za partnere umjesto Irana. Toliko u ovim BDC vijestima. Hvala na pažnji i prijatno večer.